Ubacivanjem kuglica, rumunska opozicija nije uspjela da obori vladu. Od 464 poslanika protiv vlade je bilo samo 161. Opozicija kaže da razume formalne razloge za spornu uredbu vlade, ali da je prostor za zloupotrebu ipak preveliki. Domnule premijeru, svesni smo da postoji problem sa pretrpanim zatvorima, ali taj problem se mora rješavati odgovorno i transparentno. To ne sme i ne može biti izgovor za pomilovanje političara koji su osuđeni za korupciju. Vlada je prvobitnom uredbom ublažila kazne za određena dela korupcije da bi, kako tvrde, rasteretila pretrpane zatvore i ubrzala sudske procese. Sada premijer kaže da je spreman na razgovor o drugačijim rješenjima, ali da obaranje vlade ne bi rešilo problem. Dužni smo da sprovodimo politiku za koju su građani Rumunije glasali na izborima i nama su dali većinu glasova. Opozicija je tražila glasanje o poverenju jer ima pravo na to. Mi od početka smatramo da je takvo glasanje nepotrebno. Aktualna vlada Rumunije formirana je pre nešto više od mjesec dana posle izbora u decembru. Iako je sporna uredba povučena, nevladine i građanske organizacije najavljuju nove proteste.